Učenici edukativnog centra Akcent ostvarili su zapažene rezultate na republičkom i međunarodnom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike. Učenici koji pohađaju englesko muzičko zabavište se profilišu za kasniji rad i biraju da li će nastaviti sa školom engleskog jezika ili će svirati neki instrument, kaže profesor Saša Klemenović, muzički pedagog iz edukativnog centra Akcent. Moji učenici osvojili 4 prvih nagrada, između ostalih 3 solfeđa i jednu iz teorije muzike. E sad, kad smo došli na međunarodnom takmičenju, pripremivši celokupan broj dece, trenutno ih imam 6 u prvom razredu. Od 6 učenika, 2 učenika su uzeli prve nagrade iz solfeđa i još 5 iz teorije muzike. Tako da ukupan zbir sa međunarodnih i republičkih takmičenja za školsku 2021-2022 imamo 11 prvih nagrada. Rad sa decom je u potpunosti individualan, a učenici teže da budu uspešniji. Ja sam osvojila na međunarodnom takmičenju 8. prvo mesto iz teorije muzike. Da li je bio težak test? Nije. Zašto nije bio težak test? Da li si vredno radila? Jesam. U muzičkoj školi sviram klavir i osvojila sam prvo mesto na takmičenju iz teorije muzike. Nadam se da ću osvojiti još nekoliko nagrada i bilo mi je lako na testu. Ove školske godine učestvovala sam na 29. republičkom takmičenju iz solfeđa, osvojila sam prvo mesto i na 8. međunarodnom takmičenju iz teorije muzike i tamo sam također osvojila prvo mesto. Muziku volim i planiram da se još više usavršavam i da budem uspešnija. U edukativnom centru Akcent sam 1 godinu. Osvojila sam 3 prve nagrade sa takmičenja. 2 iz solfeđa i 1 iz teorije muzike. Volim da sviram klavir, a volim i da pevam. Mnogo volim da sviram klavir i pevam. Učestvovala sam na republičkom i međunarodnom takmičenju i solfeđa i oba puta sam osvojila prvu nagradu. Muziku volim i nastavit ću vrijedno da učim i bude još bolja. Pripreme za takmičenje objavljene su na YouTube kanalu Edukativnog centra Akcent, gde roditelji i zainteresovani mogu u svakom trenutku da se upoznaju sa trenutnim sposobnostima i napretkom dece.